U nastavku dnevnika, poštovani gledalci, o aktualnostima i političkoj situaciji razgovaramo s kolegom novinarom Avdom Avdićem. Dobro večer, Avdo. Dobro večer. Hvala. Evo, čuli smo ovoga, VSTV će sutra odlučivati o sankciji Gordani Tadić. Očekuješ li da će ostati sankcija premještaja sa pozicije glavne tužiteljice ili očekuješ izmjenu neku? Pa dobro, ja priželjkujem razrješenje. To je jedna stvar, ali činjenice su druga stvar. Vi imate sad trenutnu situaciju takvu da je već ranije, znači što se tiče prvostepene i drugostepene komisije, troje članova VSTV-a zatražilo njeno razrješenje, odnosno bili su za razrješenje. To Sanjin Bogunić koji je glasao u drugostepenoj komisiji, druga je osoba Mustafa Šabić koji je bio također u drugostepenoj komisiji koji je glasao za razrješenje i imamo iz prvostepene komisije jednu od članica prvostepene komisije, to je potpredsjednica VSTV-a Sanela Gorušanović-Butigan koja je glasala također za razrješenje Gordane Tadić. Znači, mi sad trenutno imamo sigurno 3 glasa za njeno razrješenje. Četvrti glas je, može se već naslutiti, glas predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Halila Lagumđije. Znači, to je četvrti glas i imamo sad situaciju da se dvije članice VSTV-a mora izuzeti. Jedna je Biljana Simeunović koja dolazi iz tužilaštva Bosne i Hercegovine u VSTV i ona se mora izuzeti jer zastupa instituciju, odnosno zastupa instituciju čiji se rukovodilac bira, tako da ona ne može da učestvuje u biranju svog nadređenog. I imate drugu osobu, druga osoba je Željka Radović, glavna tužiteljica iz Doboja, koja je članica VSTV-a. Ona također se mora izuzeti jer je njena čerka zaposlena u tužilaštvu Bosne i Hercegovine, tako da bi potpuno nerazumno bilo da ona bira šefa svojoj čerci. Znači, to je ono što je trenutno na terenu. Imate sigurno 4 glasa za razrješenje Gordane Tadić i imate 2 osobe koje se mora izuzeti. Ono što se može još naslutiti da postoji najmanje još 2 možda člana VSTV-a koji bi mogli podržati ovo razrješenje, to je predstavnica Advokatske komore iz Federacije Amila Kunosić-Mimica, koja bi mogla biti taj 5. glas. I sada je bitka za 6. glas. Ja tačno ne mogu sad da konstatujem ko bi ta osoba 6. mogla biti. Međutim, ono što se može desiti, znači 13 članova VSTV odlučuje, ukoliko neko od tih 13 članova, s obzirom na to da se dvije mora izuzeti, ukoliko neko od tih 13 članova bude suzdržan, onda ćete imati vjerovatno omjer 6-6, a u tom slučaju, ukoliko bude omjer 6-6, presuđuje glas predsjednika Visokog sudskog i tužilačkog vijeća, u ovom slučaju Halila Lagumđije, koji ima u slučaju neriješenog ishoda, njegov glas se računa kao dupli glas. Dakle, u tom slučaju, ukoliko je bilo 6-6, imali ste situaciju da bi presudio glas Halila Lagumđije koji bi se duplo računao. Ja ne mogu sad precizirati, u stvari ne mogu prognozirati šta će se sutra dešavati. Znam samo da je to 4. tačka dnevnog reda na sjednici VSTV-a. Očekuje se negdje oko 11 sati 25 minuta da će biti saopćena odluka, jer vidim da je po dnevnom redu pauza zakazana za tada, da bi tada Visoko sudsko i tužilačko vijeće trebalo da saopći odluku. Ono što treba naglasiti u ovom slučaju, VSTV sutra samo razmatra sankciju koju je izrekla i drugostepena komisija. Znači, odgovornost Gordane Tadić je utvrđena i ona je nesporna. Sada je stvar samo sankcije. Da li će to biti, naravno, može doći do preinačavanja sankcije, može se uvažnjena žalba na sankciju pa da ne bude razrješenje, kako to neki vole ovdje nazivati, premještaj sa pozicije glavne tužiteljice na poziciju običnog tužitelja. Znači, to je razrješenje, da se preciznije izrazimo. Može se desiti, naravno, da bude prihvaćena njena žalba, da ona ne bude razriješena, već da dobije neku određenu novčanu sankciju ili javnu opomenu. Znači, bit će sigurno kažnjena, ali kakva će biti sankcija, to ćemo ostaviti članovima VSTV-a sutra. Tako da ćemo vidjeti sutra, ali ovi protekli nekoliko dana glavna tema na ovom domaćem političkom terenu je Milorad Dodik. Vidjeli smo one eskapade sa harmonikom u predsjedništvu. Kako ti na to gledaš? I sam si išao na te preskonferencije. Čemu ovo sve vodi? Čini se da nikada nije bio, recimo to tako, opušteniji u javnom diskursu. Ne bih ja rekao da je Dodik opušten. Ja mislim da je on u grču i da pokušava na ovaj način da prikrije taj svoj strah. Moje mišljenje, naravno, ali mislim da je to mišljenje i puno ljudi koji su, neću reći uključene, koji poznaje dobro situaciju trenutno u bosansko-hercegovačkom društvu, naročito ono što se ne vidi baš u javnosti. Mislim da je odluka sutrašnja VSTV-a jedan od razloga zbog
čega se Milorad Dodik ponaša ovako. Znači, ukoliko vi imate kontrolu nad CIK-om, a imao je zajedno sa Draganom Čovićem, pa izgubite. Ukoliko imate kontrolu nad VSTV-om preko Milana Tegelti, koji je kasnije postao njegov savjetnik, više ne skriva da je bio njegov čovjek u VSTV-u, pa izgubite. Ukoliko pokušate da preuzmete sud Bosne i Hercegovine, pa izgubite i to od VSTV-a. Ukoliko pokušate da preuzmete obaveštenu sigurnosnu agenciju Bosne i Hercegovine, pa izgubite i tu bitku. I ako ste direktor obaveštene službe, 5 predmeta krivičnih različitih uključili, znači preko tužilaštva BiH vodili protiv njega. Znači, i imate sad situaciju da gubite polugu preko koje ste pokušali da sve institucije preuzmete ili srušite, a to je tužilaštvo Bosne i Hercegovine, odnosno Gordana Tadić. I ja mislim da ove njegove inicijative su u direktnoj vezi i sa gubljenjem kontrole nad pravosuđem Bosne i Hercegovine, odnosno gubljenjem kontrole nad tužilaštvom BiH. Malo čas ste vi u vašem prilogu naveli i kolege su to detaljno obrazlagali iz drugih medija, kako je Gordana Tadić pokrivala Milorada Dodika. Mislim, možemo mi sad govoriti o nekim stvarima kako je tužilaštvo radilo. Tužilaštvo BiH jeste radilo isključivo samo u Sarajevu i radilo određene grupacije ljudi. Nikada nije bilo nikakvih istraga, osim u predmetu Dragana Mektića, koji je opozicija Draganu Čoviću, nije bilo na teritoriji Banja Luke. I vidjeli smo da su oni imali priliku da rade, recimo slučaj Institut za javno zdravstvo Republike Srpske, gospodina Zeljkovića, radilo je tužilaštvo BiH, ništa nije završilo, pa na kraju počeo da radi MUP Republike Srpske u saradnji sa njihovim specijalnim tužilaštvom Republike Srpske. Dakle, vidjeli ste da Gordana Tadić, odnosno tužilaštvo BiH, bilo u službi SNSD-a i HDZ-a i pojedinih političkih partija sa sjedištem u Sarajevu. I jasno je da ukoliko izgubi on kontrolu nad tužilaštvom Bosne i Hercegovine, da će on ostati bez Centralne izborne komisije, koja provodi izborni proces, bez suda Bosne i Hercegovine, koji donosi konačne odluke i o izbornom procesu i o javnim nabavkama i o svemu drugome, ostaće bez tužilaštva Bosne i Hercegovine, ostaje bez VSTV-a. Dakle, Milorad Dodik gubi osnovne poluge vlasti koji je držao zajedno sa Draganom Čovićem i to je jedan od razloga zbog kojih se on počinje ponašati ovako. Zašto? Zato što se boji prvo za svoju slobodu i druga stvar, ukoliko se čovjek boji za svoju slobodu, on je pritisnut, on se nalazi zapravo u ćošku, satiran je u ugao i nastoji na bilo koji način da se izvuče, pa čak i eskalaciju. Još samo molim te kratko, ukoliko se desi razrješenje Gordane Tadić, očekuješ li hapšenje Milorada Dodika? Ja ne očekujem hapšenje Milorada Dodika. Prvo, moramo da imamo na umu ko će naslijediti Gordanu Tadić. Znači, nije to baš tako. Iako bude razrješena, vi imate sad situaciju da vršilac dužnosti mora biti osoba koja je u ovom trenutku zamjenik Gordane Tadić. Dakle, vi imate sad 4 osobe koje su zamjenici. Jedna je Ismet Šuškić, teško da može biti Ismet Šuškić nasljednik, barem vršilac dužnosti Gordane Tadić, zato što se radi o osobi koja dolazi iz bošnjačkog naroda. Vi u tom slučaju imate pravosuđe Bosne i Hercegovine bez jednog srpskog kadra. Treba biti objektivan i tako. Imate druga osoba, znači u pitanju je Dijana Kajmaković, koja je nedavno izabrana. Mislim da ona dolazi iz reda ostalih. Nisam siguran u potpunosti, ali ona se pominje kao jedan od mogućih nasljednika, odnosno vršila s dužnosti u tom nekom prilaznom periodu dok se raspiše konkurs i provede konkursna procedura. Treća osoba koja bi mogla biti, koja mogla naslijediti Gordanu Tadić na toj poziciji, Milanko Kajganić. To je čovjek koji je zamjenik glavnog državnog tužioca u ovom trenutku, čovjek koji je umješan u puštanje Milomira Savčića na slobodu i čovjek koji je direktno povezan sa Milanom Tegeltijom. Šta će se desiti ukoliko on bude nasljednik Gordane Tadić, da li će biti hapšenje? Ja mislim da neće. Hvala ti, Hamza. Hvala vam.